22. Kako aplikacije produžavaju život obolelima od raka? Izvor Nedeljnik. Novi komunikacioni alat omogućava pacijentima da koriste naprednu tehnologiju i prijave 12 učestalih simptoma koji se javljaju tokom hemioterapije, gubitak apetita, otežano disanje, zamor, vrućine, mučnine i bolovi u realnom vremenu. Aplikacija koja je povezana sa bolničkim sistemima na taj način šalje uzbunu bolnici u kojoj se lečite. Pacijenti koji simptome raka upisuju u neku od specijalizovanih aplikacija živeće duže, pokazala je nova studija. Ovakve aplikacije smanjuju vreme koje je potrebno dok se ne dobije odgovor lekara i nude stručne savete kako da se ponašate u određenim situacijama, a kada je potrebno podižu i uzbunu. Pacijenti koji primaju hemioterapiju često imaju ozbiljne simptome, ali lekari i medicinske sestre svesni su toga samo neko vreme, objasnio je autor studije dr. Ethan Bucks, profesor medicine na Univerzitetu u Severnoj Karolini. Dr. Bruce Johnson, novoizabrani predsjednik Američkog udruženja za kliničku onkologiju, izjavio je da nova tehnologija rešava zajednički problem u brizi o pacijentima koji boluju od raka. Mnogi pacijenti ne žele da zovu lekare između već zakazanih poseta. Sigurno razmišljaju ovako: ne osjećam se dobro, ali svakako idem kod lekara za 2 nedelje, rekao je on. Ali obično pogoršanje simptoma zapravo je siguran znak napredovanja raka kod pacijenata koji su već u kritičnim stadijumima. To se obično odražava na pacijente čiji tumori rastu, a ne smanjuju se. Lekari mogu sprečiti napredovanje sve dok obraćaju pažnju na simptome, a to nije uvek moguće. Novi komunikacioni alat omogućava pacijentima da koriste naprednu tehnologiju i prijave 12 učestalih simptoma koji se javljaju tokom hemioterapije: gubitak apetita, otežano disanje, zamor, vrućine, mučnine i bolove u realnom vremenu. Aplikacija koja je povezana sa bolničkim sistemom na taj način šalje uzbunu bolnici u kojoj se lečite. Rezultati nedavne studije sprovedene nad 766 pacijenata pokazali su da su oni koji su koristili ove usluge živjeli u proseku 5 mjeseci duže od onih koji nisu. Studija je pokazala da je korištenje online alata povezano sa boljim kvalitetom života, manjim posetama hitnoj pomoći i hospitalizaciji, a pacijenti su u stanju da tolerišu hemioterapiju duže vreme.